Kiša koja je bez prestanka padala dva dana uslovila je i porast nivoa reka, ali je stanje stabilno, potvrđuje za Zonu Plus direktor vodoprivrednog centra Morava Dragoljub Miljojković. Nema opasnosti od izlivanja ni jedne reke u slivu Velike Morave. Padavinu protekla 24 časa izazvale su porast nivoa Južne i Zapadne Morave. Stanje na rekama na vodnom području Morave je stabilno. Svi vodotoci su u stagniranju ili blagom opadanju sa izuzetkom donjeg toka Južne Morave, ali su van kriterijuma za redovnu odbranu od poplava. Na svim rekama nivo je ispod redovne odbrane od poplava, dodaje Miljojković. Sve ekipe su spremne da deluju u slučaju opasnosti od poplava. Nigde nismo imali proglašenu redovnu odbranu od poplava, dakle stanje je stabilno, ekipe su mobilne, spremne, teren se obilazi, odnosi se izveštaj i pratimo prognozu Republičkog hidrometeorološkog zavoda koji nam je bitan kod odlučivanja šta može da se desi u nekom vremenu, tako da u ovom trenutku ne preti opasnost od izlivanja većih reka u Republici Srbiji. Na području grada Niša u poslednje 24 časa palo je 29,9 litera kiše po kvadratnom metru, a prethodnog dana padavine su iznosile 44,2 litra po kvadratu, pokazuju merenja u meteorološkoj stanici u Tvrđavi. Prema prognozi, sutra se u Nišu očekuje i prvi sneg. Prestanak padavina prognozira se od ponedeljka.